Načinično, na jednoj strani dobra saradnja, dobri tehnički uslovi, na drugoj strani, nažalost, sve manje dece. Nažalost, ove godine mi imamo pad nataliteta. Prošle godine smo imali 585 porođaja, 589 beba, znači imali smo 4 blizanačkih trudnoća. Ove godine imamo 546 porođaja, znači 39 porođaja manje, 551 bebu, znači imamo 5 blizanačkih trudnoća ove godine. To je pad od nekih skoro 5%, nije malo. Međutim, za razliku od ostalih porodilišta koji su u rangu opštih bolnica, znači sekundarnog tipa, ovaj pad i nije toliko veliki. U ostalim porodilištima je pad drastično veći. Znači, prema tercijalnim ustanovama je sad migracija i mladih mama, trudnica, što zbog rizičnih, visokorizičnih trudnoća, to zbog imigracije stanovništva iz manjih sredina ka većim. Što se tiče tehničkih i kadrovskih uslova, vi ste spremni i čekati? Što se tiče tehničkih uslova, mi smo dobri, mogu da kažem, i odlični i radimo na tome da jednostavno iz dana u dan imamo sve bolje uslove i komfor za rađanje. Što se tiče kadrovskih, što se tiče kadra, tu već imamo probleme, nas je samo 6 ginekologa, a po sistematizaciji nas treba da bude 9, tako da je stvarno malo naporno, ali kolege i timski rad koji odlikuje stvarno ovo odeljenje unazad par godina nam stvara, tako reći, takve uslove da ne osjećamo taj umor. Tu smo svaki dan, kad treba i svi petoro, šestoro skupit ćemo se samo da jednostavno odradimo ono što je u interesu ovog rada. Da, imamo dva lekara na specijalizaciji, koleginica Nataša i kolega Milan. Oni su krenuli, tako da za 5 godina očekujemo još dvoje specijaliste mladih. Da, trenutno je 7 beba, 4 muškaraca, 3 devojčica, rođene u prošloj godini od 28. do 31.